Dat je ultimatum Kijevu i Zapadu. Ukrajina će kapitulirati pod uslovima Rusije ili će prestati da postoji. Predsjednik Državne dume Ruske federacije Vjačeslav Volodin poručio je Kijevu i njegovim zapadnim pokroviteljima i naredbodavcima da će Ukrajina ili kapitulirati pod uslovima Moskve ili će prestati da postoji. Pritom je naveo 7 činjenica koje potvrđuju da Vašington i Brisel gube rat na iscrpljivanje protiv Rusije. Prvo je ukazao da su američki predsjednik Joe Biden, generalni sekretar NATO Stoltenberg i drugi zapadni zvaničnici ulili ogromne količine novca u militarizaciju režima u Kijevu. Međutim, tako su stigli samo do nestašice oružja i municije na zapadu. Drugom činjenicom nazvao je gubitak poverenja stanovništva Evrope i Sjedinjenih Država u svoje političare. Trećom činjenicom koja potvrđuje gubitak zapada, Volodin je označio krah kontraofanzive kijevskog režima. Četvrtom, ekonomski problemi u Evropi i Sjedinjenim Državama. Naveo je da se u Nemačkoj smanjuje socijalna davanja porodicama, a da su u Francuskoj prestali da dele pakete sa hranom i refundiraju kupovinu lekova. Kao petu činjenicu, Volodin je naveo sve veći nedostatak vojnika u oružanim snagama Ukrajine. Kao šesta, pretvaranje Ukrajine u bankrot državu, jer je njen BDP u 2022. pao za 30,4%. Pritom je Ukrajina izgubila finansijsku nezavisnost. Volodin sedmom činjenicom, odnosno dokazom, smatra demografsku katastrofu u Ukrajini, jer je preko 10,5 miliona ljudi pobeglo iz zemlje, a još 11,2 miliona stanovnika Krima, Sevastopolja, Donjecke i Luganske narodne republike, kao i Zaporoške i Hersonske oblasti, odlučilo je da bude uz Rusiju. Naglasio je, Ukrajina je od 2014. godine izgubila 53,7% stanovništva. Moskva redovno stavlja do znanja da je spremna za pregovore o Ukrajini, ali da ne namerava da razmatra predloge za prekid vatre.